Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je vlada Srbije odlučila da pošalje timove za Sarajevo, gde će razgovarati o 4 sektora. Infrastrukturi, energetici, turizmu i namenskoj industriji, kako bi konkretizovali potez za saradnju u tim oblastima. Aleksandar Vučić je novinarima nakon potpisivanja memoranduma vlade Srbije kompanije General Electric rekao da bolja ekonomska saradnja omogućava da i politika ide bar nešto lakše od ruke, prenosi agencija Tanjug. Vlada Srbije je danas na sednici usvojila pravilnik o načinu i postupku podele besplatnih akcija radnicima medija koji su u procesu privatizacije. Po donetom pravilniku, pravo na upis akcije imaju svi zaposleni čiji mediji ne pronađu kupca do 31. oktobra, rečeno je agenciji Beta u Ministarstvu kulture i informisanja. Ukoliko ne dođe do privatizacije, izdavač medija je u obavezi da donese odluku o izdavanju besplatnih akcija i javni poziv koji treba da sadrži podatke o datumu, vremenu, mestu upisa, broju i nominalnu vrednost akcija. Rekonstrukcija krovova na glavnim zgradama Doma zdravlja u Staroj i Novoj Pazovi trebala bi da bude obavljena tokom leta. Postupak javne nabavke radova na popravci krova na zgradi u Staroj Pazovi je u toku, a sanacija krova bi trebala da počne vrlo brzo, kaže direktor dr. Aleksandar Omerović. Pored popravke krova, u Novoj Pazovi je u planu rekonstrukcija ginekološkog odeljenja, stomatologije i dodatnih ordinacija koje su vezane za ultrazvučni kabinet i psihijatrijsku ordinaciju. U nastavku vesti govorimo o sportskim temama. U prijateljskoj utakmici fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove pobedili su Batajnici ekipu BSK 1925 sa 2-1. Također u prijateljskoj utakmici Omladinac iz Novih Banovaca je poražen od Mačve u Šapcu sa 2-0. Jedinstvo iz Stare Pazove je u Golubincima protiv Jadrana igralo nerešeno 1-1 i Radnički i Omladinac su utakmici igrali u okviru priprema za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područje Vojvodina, a ove dve ekipe će u subotu igrati prijateljski meč u Novoj Pazovi, a Jedinstvo će se u nedelju sastati sa Napretkom u Popincima. A vreme sutra sunčano i tropski toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 20, a maksimalna dnevna oko 34. stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.